Pa nažalost imao sam tu povredu, ali primio sam je dobro tu povredu, ok, povreda je teška, ali imao sam dosta lijepih poruka i od navijača, od Veleža i od rodbine, svi su mi bili tu kad je teško bila ta povreda. Iskreno sad je sve u redu, ok, povreda je ko povreda, ali proći i to. Nadam se da ću moći na proljeće, ako Bog da, početi sa ekipom lijeko i da ću zadovoljiti klub, navijače i grad.